billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme inna nesaluke ilmen nafiyan ve na'udhu bike min ilmin la yenfav. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. U ime Allaha milostivog, samilosnog, dragi Allahu, molimo te, počasti nas znanjem koje će koristiti, a zaštiti nas kod tebe, utočište tražimo od znanja koje ne koristi. Dragi Allahu, zahvaljujemo ti se na neprebrojivim blagodatima, a posebno na ovoj što se nas počastio i što se nas odabrao da budemo od onih koji slušaju i koji su došli da izučavaju školu tvoga poslanika, najboljeg stvorenja, Muhameda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Draga braćo, cijenjene sestre, majke, assalamu alaikum. Allaha dželešanhu molim na početku da olakša ovaj moj emanet i na samom početku s vama ću podijeliti tu informaciju. Taj podatak kaže se za Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je najmanje radio ono što mi ili većina nas zapravo misli da je najviše radio. Kaže se da on najmanje od svega vazio. Da je najmanje od svega upućivao ljude i pozivao vjeru svojim riječima. Jer kako se to u predajama bilježi, doista je slab daja, doista je slab pozivač vjeri govor. Nego Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim primjerom je živio vjeru i na taj način je pozivao ljude pravom putu. Pa s tom napomenom, s tim uvodom, nastojat ću evo da budem što koncizniji, da budem što kraći kako bih vam uštedio vremena i da pokušamo samo najbitnije informacije uzeti i da to inšallah, ako nas Allah se nas počasti tim znanjem koje je svjetlo koje se spušta u srce ljudi, u srce vjernika, izađemo odavde i budemo od onih za koje se kaže kad ulaze u džamiju, oni ulaze da se njihovo stanje popravi. Da ovo vrijeme ovdje zapravo bude to vrijeme dok se naše stanje mijenjalo nabolje i onda inšallah kad izađemo van, da to bude vrijeme kad će se stanje oko nas mijenjati nabolje našim sebebom, preko nas. Ono što bih noćas s vama volio da podijelim je jedna prirodna i poželjna potreba ljudi, a to je da na ovom svijetu žive lijepo. To je jedna pojava, potreba koja je tipična za insane i naš praotac Adem alejhiselam kad je stvoren, tu se već pokazala ta potreba jer je on i stvoren u dženetu, njegove prve aktivnosti tu su bile da on uživa. I nije ni čudo što onda mi ovdje na ovom svijetu tragamo i želimo da živimo lijepo, da živimo spokojno, bez problema, zadovoljno, smireno. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem evo i kroz svoje hadise nas poziva da tragamo za takvim životom i evo samo poglavlje u kojem se nalazimo čitajući Buharinu zbirku hadisa o Bajramu, Bajram je zapravo takav. On odiše tom srećom, odiše tim zadovoljstvom, odiše tim druženjem, samo pozitivnim stvarima. S druge strane, svakodnevno, na svim namazima učimo i tražimo od uzvišenog Allaha dželešanhu, Rabbena atina fi dunja hasenetan wa fil ahireti hasenetan. Bože, daj nam dobro i na ovome i na budućem svijetu. Ne zaboravljamo ovaj svijet i sasvim je prirodno što insan traga i želi da mu na ovom svijetu bude lijepo. Pa evo, na tom tragu, na tragu traganja za lijepim i finim životom, volio bih s vama da podijelim ovdje par napomena kako čovjek da živi dobro, šta je to što utiče da njegov život na ovom svijetu bude lijep i fin, lagan, zadovoljan, a s druge strane šta je to što mu otežava na tom putu. Pa uzvišeni Allah dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže u suri Nahl, kaže onome ko radi dobra djela, bio muškarac ili žensko, a vjernike, mi ćemo mu dati da proživi lijep život. I nagradit ćemo ih boljom nagradom nego što su je zaslužili.
S druge strane, imamo ljude koji žive teškim životom. Životom nezadovoljnim, očajnim, ljudi koji su nezahvalni na onom što imaju. Nezadovoljni, nisu spokojni. Ne mogu da pronađu sreću u onom što im je Allah Dželešanuhu dao. Ono što direktno utiče na to naše zadovoljstvo, na našu sreću i naše zadovoljstvo na ovom svijetu, da to kakav ćemo život imati je definitivno to kakva je naša vjera, kakva je naša svijest i ljubav spram uzvišenog Allaha Dželešanu. Odnosno, kakva je ta naša konekcija prema uzvišenom Allahu Dželešanu. Što ta konekcija bude jača, što ta konekcija bude bolja, i mi ćemo imati ljepši život i sretniji na ovom svijetu. S druge strane, ukoliko narušimo tu konekciju, onda nećemo vidjeti stvari onakvim kakve one jesu. I iako čovjeka zadesi nešto što je dobro, on će misliti da je to veoma loše za njega i neće se moći pomiriti sa tom sudbinom koju je Allah Dželešanu propisao. A naravno, s druge strane, ako čovjek ojača tu konekciju s uzvišenim Allahom, onda će biti od onih za koje je poslanik alejhi selam učio od ovo: Bože, pomozi mi da vidim stvari onakvim kakve one jesu, odnosno da vidim istinu istinom, da se nje držim i laž lažu, pa da se nje klonim. Koliko puta insan misli da je nešto dobro za njega, a ono ispadne loše, i s druge strane, koliko puta čovjek misli da je nešto loše za njega, zapravo je to veliki hajr, i veliki hajr se za njeg u tome krije. Ljudi koji su primjer insana, koji su postigli zavidan nivo u konekciji s uzvišenim Allahom Dželešanu, i poslušamo samo evo tri primjera njihova. Prije svega, tu je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u trenutku kad mu umire njegov sin Ibrahim. I na mezaru kad se spušta u kabur, primijete kod Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem suze u očima. Pa kaže im Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: oči su suzne, oči su rosne, srce je tužno, ali nećemo ništa reći mimo onog s čim je uzvišeni Allah Dželešanuhu zadovoljan. O Ibrahime, doista nam je veoma žao što si nas napustio. Vidimo ovdje da živjeti sretan život zapravo ne znači i ne isključuje da čovjek pusti suzu. Naprotiv, učenjaci ulema se utjecala Allah Dželešanuhu od oka koje ne može pustiti suzu, od kamenog srca. S druge strane, imamo primjer Ibn Tejmije koji kaže: šta mi kaže mogu moji neprijatelji? Kaže: kad je moja sreća, moje zadovoljstvo, moj dženet putuje sa mnom, u mojim grudima. On je uspostavio tu konekciju s uzvišenim Allahom Dželešanuhu. I pazite sad, ovo nabraja tri možda najveća iskušenja koja čovjeka mogu zadesiti. Kaže: ako me ubiju, to meni šehadet. S druge strane, ako me bace u tamnicu, ako me zatvore, meni je tikaf. Lijepo, da se odmorim, da budem uz uzvišenog Allaha Dželešanu. I treće, kaže, ako me protjeraju, onda kaže, meni to turizam na Allahovom putu, ja muhađir, ja putujem hidža na Allahovom putu. I treći primjer, priča koja se vezuje za jednog samuraja. Kaže, on se oženio i onako odmah s mladom ukrcuo se na lađu. Međutim, kako je ta lađa izašla na otvoreno more, lađa se probila, počela je tonuti i svi su ljudi onako u panici počeli da se spašavaju, nisu znali šta da radi. Međutim, on je smiren bio. I sad njegova mlada, nije joj to ništa jasno, pa kaže: jesi normalan, šta tu radiš, kako možeš biti miran u ovakvim trenucima, ovakva nedaća nas zadesila. I on kaže: isuče sablju i stavio ju pod vrat. Kaže: što rad? Kaže: sad ću te ubiti. Ma da, i ona se poče smijati, pa kaže: ne možeš ti mene ubiti. Kako ćeš me ubiti, ja znam da ti mene voliš najviše, kad ti da mene ubiješ. Znam da nećeš. Kaže on njoj, pa kaže: kako ja da imam mišljenje da uzvišenom Allahu Dželešanhu, koji je tako milostiviji prema nama od naše majke? Kako mišljenje da imam od Allahu Dželešanhu? Kako ja da imam mišljenje od Allahu Dželešanhu da će mi dati nešto što nije dobro za mene, što nije dobro po mene? Naravno, ovo možemo samo postići, i ovakvo mišljenje uzvišenom Allahu Dželešanu možemo imati onog trenutka kad uspostavimo jaku konekciju s uzvišenim Allahom Dželešanu. Na tragu ove priče, ovog traganja za srećom, ulema
i od njihovog govora je ostalo, kaže, ako čovjek ne može za sebe reći da je najsretniji, najzahvalniji, najzadovoljniji čovjek na svijetu, kaže, nek preispita svoj iman. Onako velike i teške riječi. Ako ne može za sebe si najsretniji i najzadovoljniji, najzahvalniji, ima tu nešto što ne neštima. Naravno, teško je to razumjeti, posebno u situacijama kad insan je iskušan velikim nekim iskušenjima. Mada evo vidimo kako kad čovjek postigne tu konekciju, da je ova najveća iskušenja. Imali smo sad primjer ovo u Siriji, u Turskoj, i sad na internetu kruže snimci ljudi koji su izgubili ženu, svu svoju djecu, i prva rečenica njegova je alhamdulillah. On je zadovoljan sa Allahovom odredbom. Ili supruga, izgubila i čovjeka i djecu, kaže alhamdulillah. Koja je to doista veličina? I onda mi kad uporedimo naša iskušenja spram tih, doista teško čovjek sebi da neko opravdanje. Ako želimo da ojačamo tu konekciju sad, imamo, evo, rećemo jednu stvar koja može nam olakšati i poboljšati tu konekciju, i s druge strane osvrnućemo se na jednu stvar koja nam remeti i kvari tu konekciju spram uzvišenog Allaha, a samim tim direktno, posljedično, nam kvari i naše zadovoljstvo i našu ljepotu na ovom svijetu dok smo. Prva od njih i ono što nam možda najbolje može poboljšati našu konekciju s uzvišenim Allahom Dželešanu i naše zadovoljstvo sa Allahovom odredbom je zahvalnost na blagodatima. To je svakako tema za sebe, ali jedan toliko prelijep test kojim sebe možemo ispitati je da čovjek samo osvane s onim na čemu je Allah Dželešanu zahvalio, s čim bi osvanuo, kakvo bi stanje oko njeg bilo, koliko je primjera. I kad bi tek tako počeli da razmišljamo, vidjeli bi, pa ipak insan, bez obzira koliko mu je teško iskušenje, ima dosta toga na čemu Allahu Dželešanu treba biti zadovoljan. Kaže se, nemoj, kaže, zavidjeti drugim ljudima, jer, kaže, mnogo je onih koji bi poželjeli da su na tvom mjestu. Pa je ovo jedna od stvari koja čovjeku može poboljšati tu konekciju, može ga približiti uzvišenom Allahu, može ga učiniti da bude od zadovoljnja Allahovih robova. S druge strane, kad posmatramo ta iskušenja silna, mi znamo, Allah Dželešanu to kaže, kakva god da su iskušenja čovjeka zadesila, a neminovno će zadesiti, jer ovaj svijet dunjaluke, kaže, kuća iskušenja. Bez obzira na kakva iskušenja nam došla, kako kaže Allah Dželešanu Kur'an i Kerimu, sa teškoćom dolazi i olakšanje, dolazi last. Sa teškoćom dolazi i olakšanje. To je samo kratkotrajno i imamo dvije opcije. U bilo kakvom iskušenju, koliko god je teško ono, možemo s jedne strane biti nezahvalni, nezadovoljni, možemo biti očajni što smo u takvom stanju. I s druge strane možemo Allahu Dželešanu zahvaliti. I onda da budemo od onih primjera u hadisima, kaže, divan li je primjer vjernika, šta god, ali ga zadesi njemu lijepo. Imamo te dvije opcije. Kad govorimo o samim iskušenjima, čovjeku bude nekad zanimljivo, pa zašto bude iskušan? Pa tu nam odgovor daje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah Dželešanu nekom čovjeku je odredio visok položaj u dženetu. Međutim, kaže, on svojim djelima ne može da dosegne taj položaj, ne može da ga zaradi. I onda, kaže, Allah Dželešanu ga iskušava s onim što njemu nije pravo, što mu nije drago, kako bi on zaradio taj položaj. Ono, i onda kaže dalje ulema, nemojte vi plaho tražiti iskušenje, jer, kaže, vi ne volite iskušenja, nego gledajte da kroz ove druge stvari, da kroz ibadet činjeći Allahu Dželešanu, povećajte zikr, povećajte ibadet, kako bi nadomjestili to da ne dolazite u iskušenja, jer njih plaho ne volite. Ono, s druge strane, što kvari tu konekciju spram uzvišenog Allahu Dželešanu i ono što nas direktno vodi u život koji je težak i tjeskoban, je kad čovjek krene činiti grijehe. Sada Lubaki divno kaže, hrana za kalb, hrana srca je zikrullah, spominjanje Allaha Dželešanu, učenje Kur'ana, ibadet. Dok kaže grijesi, to je hrana šeitana. Imamo tu borbu u nama, koga ćemo mi hraniti. A uzvišeni Allah Dželešanu kaže da onaj ko okrene glavu od zikrullah, onaj ko okrene glavu od Božije knjige, kaže da će teškim i tjeskobnim životom živjeti. A kaže, na sudnjem danu ćemo ga slijepim oživjeti. I kad bi vidjeli zapravo zašto čovjek teško živi, evo opet u Kur'anu možemo pronaći odgovor, pa kaže uzvišeni Allah Dželešanu, kaže, kakva god vas nesreća zadesi,
to je zbog grijeha koje ste uradili, a kaže Allah Dželešanu mnogi oprosti. I ovdje evo samo dvije dimenzije ovih grijeha. Prije svega, grijesi se neminovno reflektuju na naš svakodnevni život. Koliko god mi misli da je to izolovano, da je to zahiretska kategorija, da ona nema veze s ovim svijetom, i itekako ima. Navodili smo one prilike primjer, brojni su primjer, levo čovjek koji uništava svoje zdravlje svjesno. Iako Allah Dželešanu zabrani, učini nam je svijetim naš život, ako ga mi narušavamo zdravlje, mi samim tim činimo grije. I kako će se to odraziti? Koja je onda kazna i patnja tog grije? Pa treba li veća kazna i patnja čovjeku koji je izgubio zdravlje od toga? Njemu veća kazna i patnja već na ovom svijetu više ne treba. Ili primjer supružnika, supruga koji je uradio ono što nije trebao uraditi, koji učinio preljub ili prevario, pa se to otkrije, pa izgubi onu blagostanje i ljepotu koju je imao. Ili primjer čovjeka koji vara, pa se otkrije da je varalica, i brojni drugi primjer. Grijesi takako nisu izalova, nije to samo ahiretska kategorija, nego oni takako imaju tragovi na ovom svijetu i oni ostavljaju svakako kobne posljedice. Drugo, učenjaci grijehe porede sa korovom i koji je veoma teško iskorijeniti. Kažu, čovjek kad krene da radi neko dobro djelo, evo, ne znam da, mislim, probali smo raditi neko dobro djelo, kažu da je najveća počast koju čovjek može imati istikame, tu strajnost. I jesmo li jednom prekinuli činjenje tog ibadeta? Veoma je izvjesno je da ćemo nakon nekog vremena to početi još više intenzivnije prekidati, dok na kraju čovjek ne odustane od toga. Hasan al-Basriju pita, jedan čovjek kaže, Boži robe, ja, kaže, nanijetim na večer da ustanem, da klanjam, da činim noćne ibadete. Međutim, kaže, ne mogu da ustanem. Šta da radim? Evo, pripremim vodu, što bi mi rekli, navijem alarm i sve to. Kaže Hasan al-Basri njemu, grijesi su te okovali. Grijesi ti ne daju da radiš to. Ili drugom učenjaku dolazi njegov prijatelj i zatiče ga kako plače u veoma lošem stanju. Pa kaže, šta ti je dobri Božji robe? Ta ti kaže, nije ko umru. Ma nije, kaže, još gore od toga. Da se nisi razbolio, da nije neka bolest otkrivena, da nije, još gore. Pa kaže, šta je onda, šta može biti gore od toga? Kaže, spustila se perda na moje srce. Konekcija s uzvišenim Allahom Dželešanom je narušena. I kaže, onaj ibadet kojeg sam činio proteklih noći, zikr, noćni namaz, kaže, danas nisam mogao uraditi. A to je samo zbog tog što se pojavio neki novi grijeh u mom životu kojeg ranije nisam radio. Pa zato pogledajmo ovaj korov, ove grijehe, kad vidimo da smo se možda s nekim posvađali, s nekim ahbabom, kad bilo koju negativnu pojavu primijetimo u našem životu, da se desilo nešto loše, prvo povucimo ručnu i prije nego što drugog nekog osudimo, pogledajmo kakvi su bili naši protekli dani, da li ima tu nešto što je se moglo bolje uraditi, nešto što nije, ili smo uradili nešto što nismo smjeli uraditi. Ovdje, par rečenica s vama o jednom grijehu kojeg insan radi često, a da nije ni svjestan da ga radi. Mada mi svi, evo, kad posmatramo ove grijehe, to je nešto što remeti našu konekciju. Kaže poslanik alejhi selam da je tu među nama, kad bi došli i pitali ga za savjet šta da radimo, on bi nas posavjetovao da radimo ono u čemu smo mi loši. Ako imamo problem s nekim grijesima, on bi nam posavjetovao da prestani to raditi. Ako slabije radimo neke ibadete, to nam je slaba tačka, on bi nam posavjetovao da to radimo. I dešava se ova situacija da kad mi te analiziramo grijehe koji remete našu konekciju, mi svi možemo da procijenimo koji su to grijesi na kojima možemo da radimo. Posebno u ovim danima kad se pripremamo za odabranog gosta mjeseca Ramazana. Ali evo, grijeh koji je narušio brojne porodice, brojna prijateljstva, rodbinske veze, kolegijalne odnose, je nešto što je svakodnevnica u životima brojnih ljudi, a to je svakako ogovaranje. Ili kako se to kaže, gibet. I ne želim ovdje nešto dugo da o tome pričam, ali samo par nekih pitanja i par dimenzija o ovome grijehu. Prije svega, šta je to ogovaranje? Kaže poslanik alejhi selam, to je da kažemo nešto o bratu muslimanu što njemu ne bi bilo drago da čuje iz njegovih leđa. Pa kažu, Boži poslaniče, šta ako je to istina? I to je kod nas onako zastupljeno često. Pa kaže, ovo je istina što govorim. Kaže, tad si ga ogovorio, a ako kažeš neistinu, to je još gore, onda si ga potvorio. Postavlja se pitanje,
odakle insanu potreba da ugovara? Kako je moguće da se desi, evo, čućemo i kasnije koliko je to teža grije, koliko je to veliko, ali se ipak desi da ugovara. Kaže se da je grije koji zapravo otvara vrata svim drugim grijesima kad čovjek počne brinuti o drugima. To je zanimac, ne mislim brinuti da čovjek izmeti drugim, nego zanima se više o njemu nego o sebi, u negativnom kontekstu. I kaže, to se vezuje da je prvi koji je to uradio bio Iblis, lantudajlih. Kad je Adem stvoren, koji kad je bio glina, kad je bio, kad još nije udahnut život u njega bio, meleki, oni su radili svoj posao, bavili su se svojim poslom. Međutim, Iblis, lantudajlih, on je prišao i počeo da se zanima čovjekom, da ga ispituje, da vidi koje su njegove mahane, koje su njegove prednosti. I mi, kad krenemo da ispitujemo druge ljude, da brinemo o drugim ljudima, ne o sebi, prisjetimo se ko je prvi počeo da radi taj posao. S druge strane, ipak nam se omakne, počnemo to raditi i zanimljivo je, kada opisuju gibet, kažu učenjaci, gibet, to je gostoprimstvo griješnih. Zašto gostoprimstvo? Pa kad god čovjek dođe na kahvi, nestane tema, počne umor, vakat, da se razilazimo na sjelu, jesmo li počeli da ogovaramo, dolazi nova energija, dolazi nova snaga i može se ostati duže na toj kafi, sigurno još možda toliko. S druge strane, kaže da je to gozba žena, ali svakako i ljudi i muškaraca, slatko voće učenih. I bez obzira koliko čovjek zna, ipak voli kušati tu voćku da se malo osladi. I četvrta kategorija, kaže, to je smeće bogobojaznih. Ono što je zanimljivo je, kad mi krenemo vagati grijehe, vaga, dobra djela, mi mislimo, pa nije ovo veliko gibet. Šta fali malo, što sam rekao, nije to nešto aman zaman golema. Kažu učenjaci da reći kotog i kotog čovjeka odjeća je prljava, je već ogovaranje. A kaže, zamislite kakvo je tek i koliko je tek golemo kad krenemo pričati o nečim moralnim osobinama. Kad krenemo pričati o čovjeku ko čovjeku. Prenosi se taj hadis, kad je Aisha radijallahu ta'ala anha, došla je žena nižeg rasta kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je izašla, kaže Aisha, kako ova žena niskog rasta? I činjenicu rekla. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj ogovarati. Pa kako govaram, rekla sam istinu, činjenicu. Rekla se takve riječi kad bi se pomiješale s morem, zamutile bi ga. Četiri vrste ogovaranja mogu biti. Prvo je da je ogovaranje grijeh. Svjesni smo, znamo da je ogovaranje grijeh, ali mi ga i dalje radimo. Druga kategorija, onako veoma opasna i često se ljudi nađu u njoj, je, kaže, gibet može biti dvoličnjaštvo, munafikluk. Pa kaže, kako to? Sjednemo na kahvu, krenemo pričati i krenemo opisivati nekog. Svi mi znamo ko je, samo nismo spomenuli ime i prezime. I mi mislimo da na taj način smo mi zaobišli ogovaranje, svi znaju o kome pričamo. E, kaže, to je munafikluk. Treća vrsta, treća kategorija ogovaranja je kad je ogovaranje kufr, nešto što izvodi iz vjere. Pa kaže, kad je to? To je kad se čovjek opomene, nemoj ogovarati. A on kaže, pa čekaj, nije ovo ogovaranje, ja istinu govorim. Vidjeli smo što kaže poslanik alejhi selam. To je ogovaranje. Ili drugo kod nas što ima u narodu zastupljeno, nemoj ogovarati, on kaže, nije ovo ogovaranje, ja sam o njemu sve rekao u lice. Bez obzira što smo mu rekli u licu, u datom trenutku mi ogovaramo. Ili ja njemu sve smijem reći u lice. Bez obzira i dalje u datom trenutku mi ogovaramo. A kaže, onaj ko dozvoli nešto što Allah zabranio, on izlazi iz vjere. I četvrta kategorija, kad je gibet dozvoljen i čak pohvalan, to je, kaže, kad griješnik, kako javno čini grije, spomene se po grijehu, ali svi mi možemo, kako bi se drugi čuvali i pazili njegove zlobe i njegovog grijeha, ali svi mi možemo da procijenimo iz kojih razloga mi spominjemo druge, iz kojih razloga mi ogovaramo. Ovdje, samo s vama i ovim završavam, ulazimo u hadis, da njega još prokomentarišemo kratko. Kako da se sklonimo od ogovaranja? Pa četiri, evo, motiva, četiri motivacije, kako ako nam Allah dželešanu dane možda sebe bar jedne sutra, bar jedan put prestanemo ogovarati i ne učinimo taj grije. Prva je uzvišen Allah dželešanu kad opisuje, kad zabranjuje ogovaranje, Allah dželešanu kaže, ne ogovarajte jedni druge, zar bi nekom od vas bilo drago da jede meso umrlog brata svog, a vama je to odvratno, fekerihtum. I nema tu se šta puno pričati. Sjedimo, zamislimo platu ispred sebe mesa, doista ogavno,
i mi to onako slasno jedemo. Samo evo ovaj ajet, ova motivacija može biti insanu dovoljna. Druga, bilježi se od Isa a.s. kaže, izašao je na poljanu i ugledao Iblisa lanetullahi alejhi s medom u jednoj ruci, a pepelom u drugoj. Pa kaže, prokletniče, šta to radiš? Kaže, pepelom mažem lica siročadi da ona budu odbojna ljudima, a medom mažem usta onih koji ogovaraju kako bi im bilo što slađe i kako im se jezik ne bi zapetljao dok to radi. Treća motivacija, Isa a.s. ide sa svojim havarijunima i kaže, pita i kaže, kad bi vi hodali ovako cestom i naišli kraj spavača, kraj ceste kojem je vjetar zagrnuo njegov odjeć i otkrio stidna mjesta, što biste vi uradili? Ipak ste vi moji havarijuni, moji pomagači. Pa kaže, Boži poslaniče, mi bi njega pokrili. Naravno. Kaže, ne biste. Tako što bilješ ovoj predaj. Kaže, zar niste takvi da kad se u vašem društvu spomene neko po negativnoj osobini, vi žurite da spomenete ostatak njegovih nedostataka. Ako išta još znate, vi ćete dodat tome. Zar niste, kaže, takvi? I evo, možemo se i kroz to izvagati. I četvrta motivacija, onako koja baš može biti upečatljiva, to je svakako sutra kad insan dođe na sudnji dan, kaže, dan kad će čovjek odbiti svoju majku, kad joj neće dati jedno dobro djelo. Kad vidimo, istina je ovo sve što se pričalo, što se vazilo, dženet je istina, džehennem je istina, mi slabašti, slabo smo šta nakupili, dolazi nam majka i traži jedno dobro djelo. I kaže, čovjek će odbiti svoju majku, kaže, majke, da je neka druga okolno život bi dao za. I mi znamo, čovjek bi spreman bio ubit kad bi mu neko majku, ne do Bog, opsovo ili uvrijedio i slično tome. Ali kaže, kad dođe sud, izvijenje majkice. Jeste i meni sve valjalo, jedno dobro djelo meni je sad potrebnije. Pa i babo isto tako. I odbijamo ih. A šta se dešava sa dobrim djelima našim dok ogovaramo? Pa poznata mi hadis o Muflisu. Dok čovjek ogovara, on poklanja svoja dobra djela drugim ljudima. Hasan al-Basri je ogovorili, čuo on nekoga ogovarao. Nama to teško padne, mi se naljutimo na te osobe. A on poslu tasnu svježi hurmi i kaže, izvini što se bolje ne mogu odužiti. Ti meni daješ se vape, evo bar hurme, bar malo da se odužim. I pazite ovo, sutra nećemo dati toj osobi koju tvrdimo da najviše volimo na ovom svijetu. A danas dajemo obično ljudima koje mrzimo, ljudima koji su nam učinili neku nepravdu, ljude koje ne podnosimo iz ovog ili iz onog razloga. Pa probajmo, možda i tada bude motivacija, kad sutra krenemo govoriti, reci, dragi Allahu, evo, neću, a ako ima kakvog hajra od ovog što sam odustao od činjenja, ako nam je majka preselila ili babo, nek oni vide fajdu kakvi od ovog, dragi Allahu, oprostio i grijehe ili tako. Pa eto, to su te neke motivacije. I evo, još ćemo spomenuti svakako hadis. Na početku svakako pručimo dovu Imam Buhariju, redanilillahi ta'ala fatiha. Obzirom da su nam hadisi slični koji prethodni, pročitat ćemo 984. i 985. i kratko ćemo prokomentarisati sa 986. hadis. Pričao nam je Hamid bin Umer, prenoseći od Hamad bin Zajda, on od Ejuba, ovaj od Muhameda, da je Enes bin Malik rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao je prvi dan Kurban Bajrama. Održao hudbu i naredio da zakolje drugi kurban svaki onaj koji je zaklao kurban prije klanjanja Bajram namaza. Kaže, potom ustaje jedan ensarija i reče: Allahov poslaniče, ja imam komšije. Ili je, kaže, Enes rekao za njih, gladni su ili siromašni i ja sam zbog njih izvršio klanje prije Bajram namaza. Ja imam kozu ispod jedne godine starosti i draža mi od mjesa dviju ovaca. I poslanik mu je odobrio da je žatvuje. Sadaka rasulullah. 985. hadis. Pričao nam je Muslim, njemu Šube, prenoseći od Esveda, a on od Džunbeda, koji kaže: Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na prvi dan Kurban Bajrama klanjao je, potom održao hudbu, a zatim zaklao kurban i rekao: Ko je zaklao kurban prije nego je klanjao, neka umjesto njega zakolje drugi. A ko nije zaklao, neka ga sada u ime Allaha zakolje. I s ovim ulazimo u sljedeće poglavlje, u kome se nalazi samo ovaj hadis. Poglavlje vraćanje drugim putem pri povratku poslije klanjanja Bajram namaza.
حدثنا محمد هو ابن سلام قال أخبرنا أبو تميل يحيى ابن واضح عن فليح ابن سليمان عن سعيد ابن الحارث عن جابر ابن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال. Pričao nam je Muhammed bin Selam, njega obavijestuje Ebu Tumejle, Jahja bin Vadi, prenoseći od Fulejha bin Sulejmana, on od Sejda bin Harisa, a ovaj od Džabira koji kaže. Kana nebiju sallallahu alaihi wasallam, idha kana jevmu idin halefet tariq. Kaže Boži poslanik sallallahu alaihi wasallam, vraćao bi se sa Musalije, mjesta gdje je klanjao Bajram, drugim putem na dan Bajrama. Ne bi se vraćao istim putem, nego bi se vraćao drugim putem. تبعه يونس ابن محمد عن فليح وقال محمد ابن صلت عن فليح عن سعيد عن أبي هريرة وحديث جابر الصح. I ovdje kaže se dalje, u drugom senedu Yunus bin Muhammed prenosi ovaj isti hadis od Fulejha. Kaže Muhammed bin Salt od Fulejha, od Sejda, od Ebu Hureyre, hadis Džabira, kako kaže Buharija, kako navodi, je vjerodostojniji. Sada ka Rasulullah. I ovdje, evo, ušli smo u ovo poglavlje o Bajram namazu, u njemu smo već jedan period i svakako Bajram namaz institucija koje se treba posebno pričati, pripremiti se da ga obilježimo na najbolji način, ali ono što je posebno dolazi do izražaja kad se kaže nije Bajram onom ko obuče lijepo odijelo, ko se namirše i spremi, nego je, kaže, Bajram onom čija se svijest, čiji se takvalog povećao. Ili kad pitaju druge učenjake, kaže, kad je Bajram, oni mu odgovaraju onog dana kad ti Allah oprosti grije. Pa evo, i ovo je ta jedna poveznica da budemo od onih koji će, inšala, sutra, kad dođe Bajram, istinski Bajramovat. Odnosno, biti od onih koji Allah dželešanu oprostio grije, ali to svakako iziskuje pripremu. Ovdje kad govorimo u komentaru, Ebu Hanife je ovdje rekao da je poželjno da se čovjek vraća drugim putem. Nije, znači, obaveza. Evo, oni su, učenjaci su pronašli više razloga zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio da se vraćamo drugim putem. Između ostalo, kaže, i taj put će sutra čovjeku svjedočiti na sudnjem danu da je on išao da izvrši pokornost prema Allahu dželešanu, da klanja Bajram namaz. Pa isto razloga, da kažem, kako navodi se, zabranjeno ljudima da imaju rezervisano mjesto u džami. Da budu poput deve koja ima svoje mjesto i nijedna ne smije druga tu da priđe. Jedina, kaže, rezervisana mjesta su za efendije, gdje bi trebalo da klanjaju punoljetni i učeni ljudi koji u slučaju da efendija mora izaći, oni da ga mogu zamijeniti. Pa dosta je ljepše kad čovjek klanja na više mjesta, kako bi sva ta mjesta sutra inšala svjedočila za čovjeka da je on klanjao, da je bio pokoran Allahu dželešanu. Također imamo sličnu pojavu kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na hadž, kaže se da bi izlazio iz Medine jednim putem, vraćao se drugim, u Meku ulazio na jednu stranu, izlazio na drugu stranu. I dalje govoreći zašto je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, posebno evo kad govorimo u pogledu Bajram namaza, kaže se da je to zato da bi sreo možda tim putem više ljudi, pa da će sutra oni svi svjedočiti, kako bi sreo više meleka i džina koji borave pored puta, pa da i oni sutra svjedoče za njeg. Kaže, možda će tim putem pronaći nekog koji u potrebi, pa će onda mu pomoći eventualno, zatim da možda će sresti rodbinu i živu, možda će vidjeti, jeli, kraj kabura proći. Sve su to neki, znači, razlozi koji doprinose zašto bi insan trebao ići drugim putem, zašto je poželjno, ali svakako nije obavezno. Allah dželešanu molim evo na kraju da nas učini od njegovih iskrenih robova, da nas učini od onih koji imaju snažnu i čvrstu konekciju s uzvišenim Allahom dželešanuhu i da nas svakako počasti da budemo oni koji istinski bajramuju, da budemo od onih kojima su grijesi oprošteni. Vahiru davane, alhamdulillahi rabbil alamin, fatiha.